Marina, srećan praznik i slava ovom manastiru i starešini ovog manastira i bratije njegovoj, protofizijom Romanu i bratije njegovoj. Srećan praznik svima, draga braćo i sestre, svima vama, svima nama. Radujemo se. Šta drugo nego da se radujemo kad to sleduje onima koji veruju u Gospoda Isusa Hrista kao Sina Božijega i veruju u njegovo sveto i presvetlo vaskrsenje i veruju u ime njegovo, sve to bilo u ime Gospoda Isusa Hrista, da zadobiju život večni, carstvo nebesko. Za tu veru, za tu veru pravoslavnu, veru pravoslavnu, koju smo nasledili od svetih predaka naših, kakvo bogatstvo pravoslavlja, kakva slava pravoslavlja, kakvo dostojanstvo svih nas, kaže sveti Ava Justin Ćelijski, o kako si bogat pravoslavni hrišćanine. Da, kako je bogat pravoslavni hrišćanin, kako smo bogati mi pravoslavni hrišćani, kako smo ukrašeni svakom vrlinom, svakom lepotom, svakom blagodaću i svakom milošću Božijom i slavom Božijom pokriveni. Vraća nam se dostojanstvo prvo sazdanog Adama, ako verujemo u Gospoda Isusa Hrista, Sina Božijega, i u njegovo presvetlo i preslavno vaskrsenje. Vaskrsenje mrtvih, uteha svima nama, zaštita svima nama. Vera u vaskrsenje daje nadu, otklanja svaku sumnju, otklanja svaki bol, rešava svako bolno pitanje na koju nevernici, na koje nevernici niti se pitaju, niti odgovaraju, niti bi mogli odgovarati. Nama je sve odgovoreno, nama je sve uređeno, nama je sve predato, svo to bogatstvo pravoslavlja, sva ta blagodat, ako iskreno, ispravno verujemo u Gospoda Isusa Hrista, i ako se borimo za veru pravoslavnu, sve ćemo to imati, sve ćemo to dobiti još ovde na zemlji i predukus carstva nebeskoga. Ovde dok smo pod zavesom tela, nema ni prave, ni pune radosti, ni bilo koje druge vrline. Ništa nije puno, ništa nije ispunjeno. Sve će biti ispunjeno, nagrada će biti tamo, u onom svetu, u životu večnom, u carstvu nebeskom. Šta hoćemo više? A šta treba da radimo? Manje više, svi mi znamo šta treba da radimo. Treba, sveti oci kažu da ispunjavamo i sveto evanđelje, treba da ispunjavamo sve te zapovesti Božije, da živimo sa Gospodom Hristom, u Gospodu Hristu i da idemo za njim. Šta to znači da idemo za njim, da uzmemo krst svoj i da idemo za njim? To znači da živimo, da primimo na sebe krst koji nam je Gospod dao, da trpimo, da ne ropćemo, da smireno nosimo krstove svoje, idući za Gospodom Hristom, to jest živeći po svetom evanđelju. Eto, to je naš zadatak. I ovde na zemlji, mi smo u školi, učimo se, trudimo se, da ispunimo sve ono što je Gospod blagi rekao, i on je rekao i blagoslovio, hodite svi umorni i natovareni, uzmite jara moj na sebe i naučite se od mene. Zamislite da se naučimo od Gospoda Hrista, direktno od Gospoda Hrista, kroz sveto evanđelje i sve te tajne u crkvi, Božoj crkvi pravoslavnoj. Ali u isto vreme da čuvamo preveru pravoslavnu kao zenicu oka svoga i da sa strahom Božijim to činimo, da ne grešimo, da ne idemo za raznim fantazijama i umovanjima ljudskim i eretičkim i bogohulnim, da ne odstupi blagodat Duha Svetoga od nas. Ako blagodat Duha Svetoga odstupi od nas, onda i od crkve naše, onda uzalud vera naša, uzalud sve ovo što se molimo, uzalud što postimo, nikakva onda nije ni vera naša, nemamo ni nade, nemamo ni spasenja. Zato, eto, zbog te borbe za veru pravoslavnu, za istinu svetog predanja, vladika Artemije je prognan i mi se nalazimo na privatnim imanjima, na imanjima. Ali mi smatramo i verujemo, a tako i jeste, svud je zemlja Božija. Svuda je Bog, svuda je Gospod blagi, svuda je blagoslov njegov,
za one koji veruju u njega i koji su uzeli krst svoj i idu za njim ispunjavajući evanđelske zapovesti. To je suština vere naše, da uzmemo krstove svoje, da idemo za Gospodom blagim, da se kao i sveti apostoli ugledamo na Gospoda Hrista. Od njega smo primili božansku nauku, od njega smo primili božanski blagoslov, da čuvamo tu veru svetu, tu veru pravoslavnu. Jedan od svetih otaca rekao je da je taj podvig ispovedanja i čuvanja vere pravoslavlja i da ostanemo u svetom predanju, to je podvig, kaže taj sveti otac, ravan podvigu, podvigopoložnika Gospoda Isusa Hrista, koji je svoje presvete ruke raširio na krstu da nas sve zagrli. Zamislite taj podvig, ravan podvigu, podvigopoložnika Gospoda Isusa Hrista, očuvanje vere svete. Jesmo na privatnim imanjima, ali smo u blagodati Božjoj, ali smo u radosti, ali smo u milosti Božjoj. Blagodat Božija i blagoslov Božiji počiva i počivaće ako Bog da na nama i ovdje i u budućem veku. Samo ako budemo ispunjavali svete zapovesti Božije, ako se budemo ugledali na svete apostole, ako se ugledamo na sve svetitelje, na sve svete iz roda našega, da se ugledamo na koga ćemo nego na njih, da im se molimo, da nam pomognu, da mi zadobijemo blagodat Duha Svetoga. I onda kad zadobijemo Duha Svetoga, on će, Duh Sveti će nas naučiti svakoj istini, svakoj pravdi. Duh Sveti će nas osloboditi. Osloboditi od svakoga jarma greha, od svake prljavštine telesne i duhovne očistiti. Duh Sveti, ogenj Duha Svetoga, plamen Duha Svetoga sagoreva svaku nečistotu. Ako to ne zadobijemo, nećemo ni ući u Carstvo Nebesko, jer se tamo kaže, ne varajte se, ništa nečisto neće ući u Carstvo Nebesko. Zato da se trudimo dok smo u ovom životu, da ne žalimo sebe, da ne žalimo truda svoga, da ne žalimo to što je uzak, da se ne bunimo što je uzak i tesan put. Samo uzak i tesan put vodi u Carstvo Nebesko, a ne neki drugi. Zato sam to i Gospod rekao, ugledajte se na mene, uzmite jaram svoj na sebe, to jest jaram zapovesti Božije, jaram svete volje Božije, jer jaram je moj blag i breme je moje lako, kaže Gospod. Da, sve je lako uz Božiju pomoć, sve je lako sa blagoslovom Božijim, sve je lako u pravoj veri, gdje ima blagodati, gdje smo u blagodati, gdje je sve u Gospodu Hristu, sa Gospodom Hristom i sa svima svetima u crkvi Božjoj. Kakva radost, kakvo slavlje, pravoslavlje, kako dostojanstvo naše, ali je zato tako i uzvišen i zadatak naš da pazimo, da stražimo, da pazimo na sebe, da pazimo na svaki svoj pokret i duhovni i telesni, da pazimo šta radimo, da vrijeme iskupljujemo, da pazimo na vrijeme ovo koje nam je dato. Samo jedan život ovdje na zemlji, samo ovo vrijeme, kratko vrijeme koje brzo prolazi, ali za to vrijeme možemo, u tom vremenu možemo dobro trgovati i biti dobri trgovci i kupiti, zadobiti milost Božiju, zadobiti sve vrline i da nas Gospod kao takve prepozna i primi u Carstvo svoje nebesko. Da budemo mudri, da budemo mudri kao onih pet mudrih devojaka, da milošću svojom ispunimo sasud svoj, da opraštamo svima, da se molimo za sve, da ljubimo i neprijatelje svoje, da sasud naš bude pun ulja, da užegnemo svetiljke svoje kad se Gospod vrati, kad Gospod dođe, da sudi svetu, da se pridružimo mudrim devojkama, da budemo mudri, da ispunjamo sve te zapovesti Božije, da sačuvamo čistotu svoju kao što su one sačuvale, ali da pridodamo i milost. I čistota i milost, smirenje, to spasava. To ako nemamo, ne možemo ništa zadrobiti. Na temelju smirenja, na temelju truda i znoja svoga i milosti Božije, da se trudimo, da zadobijemo sve nebeske vrline, veru, nadu, ljubav, dugotrpljenje, krotost i ostale vrline, tu blagodat i te darove Duha Svetoga, da ih ovdje zadobijemo. Ako ih ovdje zadobijemo, nećemo ih ni tamo ni zadobiti ni okusiti.
Zato da se ovdje trudimo, da se ugledamo na sve ove svetitelje, na sve te anđele, da primimo blagoslov gospodnji od gospoda, od svetog apostola Tome, od svetitelja iz roda našega i svih svetih, da primimo blagoslov i da tako blagosloveni, umireni blagodaću duha svetoga, blagodatnim ognjem, očistimo se od svake prljavštine tela i duha i da kao takvi budemo primljeni u carstvo nebesko. Amin. Hristos voskrese! Hristos voskrese! Hristos voskrese! Hristos voskrese! Hristos voskrese! Hristos voskrese! Romanu i njegovoj bratiji i srećan praznik svima vama. Amin.